Sanja čovjek iz Kuvajta u Rijadu čovjeka. Sanja ga u snu tri noći, živa istina, i kaže mu se u snu ime i prezime čovjeka. Ulica, tu živi dženetlija. Čovjek dženetlija, živi, to je skoro bilo. Ovo, zato vam govorim u knjigu koliko je jaka, jer su to žive priče, nisu to od bajke za djecu, pravi priče. Tri noći i on skonta, idem ja tog čovjeka, znači, kao navigacija, u kucu, ulicu čovjeka na snu što je dobio. Idem da vidim tog dženetliju i našao ga. Baš po snu. Došao, salam aleikum, u kuću, jesi ti da jesam? E, kaže, znaš šta je? Šta radiš? Šta radiš, da mi reci, kaže, klasično, normalno živi. Ima nešto posebno u tvom životu da ispitaš, to je dženetlija, što ga usnu sanja? Kaže, imam nešto. Šta? Evo ovdje komšinica mi ostala sa puno djeci, udovica. Udovica. I kaže, od kako je čovjek poginuo? 7 godina ja sam se sa ženom sporazumio. Ne 2,5% zekijata, ja polovim platu sa svojom komšinicom. Pa ako on more 7 godina polovit, i kad mi je tu rekao da ga je sanio, čovjek je umro, ne mogu više dugo živiti. Jer je saznao da je dženetlija, polovio platu sa komšinicom.